Prvi sudac večerašnjeg meča Milan Nikolić Brčko. Drugi sudac Jasmin Husejnović Sarevo. Delegat Odbojkaškog saveza Bosne i Hercegovine Marko Koholj Ljubinje. Danijela Pašić. Broj 5 Jasminka Valjevac. Broj 6 Naida Sarvan. Broj 7 Tajana Kešina. Broj 10 Marijana Đukić. Broj 12 Amela Hadžić. Broj 13 libero Tijana Stjepić. Trener ekipe Tuzle Aleksandar Petrović. Za ekipu domaćina ekipu Kaknjanović. Broj 7 Čenita Hadžija Sanović. Broj 10 Aida Srebrenica. Broj 12 Amira Mehić. Broj 13 Alisa Hadžić. Broj 16 Sanja Blagojević. Broj 8 lider ekipe Ema Petrović. Trener ekipe Kaknja Medina. Thank you.
Kape. 7-2. Thank you.
8-12. Sada Lopačić na sredinu. Amira Sokratanović na druga. Jasmin Kavaljevac na sredinu. Jasminke Valjevac.
40 zła, 14, 20. Dajana Kieszyna serwera. Lokaut point service, Kaka 21, 14. Sania Blader serwera. I zmieniamy dzięki karnie. Powiedzam, Katarzyna Bośniak, jest ropa i jest serwetnicy. Mariana Dziukic na serwis. Wokal, kolejny serwis, kartę 22-15. Dajmy autogol. Gracias.
Kakanja. Servis Kakanja, 4-1. Kalisa Hadžić servira. Thank you.
12-7, servis Kaka. Amira Sirotanović servira. Thank you.
Pajnice Vitova. Izmjena u ekipi Tuzle. Menova Javica Brangva. Umjesto Jasminke Bajovac. Ana Mohađić servira. 11-19. Poen. 14-20 servis u zonu. Marijana Đukić servira. Thank you.
Danila Pasić Severina. Gabriel Sarajevo.
1-1 što je ustupa.
Ah!
udari, lako imam, udari. Ja.
Libero!
Sarvan Sevira. Thank you.
7. Servis Kakaj. Menisa Servis. Thank you.
Hajde se vidim. Thank you.
16. Get out!
nastavljena. Thank you.
će plasirati na servis. 100%. Thank you.
Da, Lidere! Ma brava! Minjala Jarno Srbija. Thank you.
15, 15, 12. Faire fort.